Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. Što je donio sastanak u Mostaru? Lideri HDZ-a i SDA konstatirali dobru atmosferu i dogovorili nastavak razgovora sljedeće sedmice i dalje bez pomaka oko ključnih pitanja za formiranje vlasti. Ništa dramatično novog nema, ali ima jedna dobra atmosfera između HDZ-a i SDA. Mislim da će biti sastanci i sa trećim partnerom vrlo brzo. Do kraja emisije, između ostalog, gledajte. Nakon izvještaja o stanju u Bosni i Hercegovini pred Vijećem sigurnosti UN-a visoki predstavnik Valentin Incko izložen brojnim kritikama BH političkih predstavnika. Kakva je budućnost javnih i državnih preduzeća u Bosni i Hercegovini? MMF upozorio na prezaduženost javnih preduzeća, stručnjaci na nelojalnu konkurenciju. 4 osobe lakše povrijeđene u međusobnoj tuči migranata unutar kampa na Vučjaku. Provjerili smo kako žive migranti u prihvatnim centrima na području Unsko-sanskog kantona. Nova provokacija i kampanja protiv N1 u Srbiji. Nakon letaka o sjedištu televizije stigle i poruke koje je etiketiraju kao antisrpsku. Novinarska udruženja ocjenjuju ugrožava se sigurnost zaposlenih. U ministarstvu informisanja čekaju reakciju policije. Dva stoljeća sarajevskog Purima ukazano na vrijednost koja svjedoči o 500 godina dobrih odnosa između muslimana i jevreja u Bosni i Hercegovini. Sastanak SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine u Mostaru, koji se danima najavljivao, okončan je ponovno bez konkretnog dogovora. Uz dobru atmosferu dogovoreno je jedino da se razgovori nastave i to već za 7 dana oko izbornog zakona. Pomaka oko ključnih pitanja za formiranje vlasti nije bilo, izvještava Tina Jelin Dizdar. Jedino novo što se moglo čuti u odnosu na ranije sastanke delegacija SDA i HDZ jeste da će ove dvije stranke zajednički ići na lokalne izbore u onim mjestima gdje su Hrvati, odnosno Bošnjaci, manjina. Sve ostalo moglo bi se svesti na to da je kompromis potreban, da se razgovori nastavljaju i da će oni biti intenzivirani. Ali da ima spremnosti na kompromis danas više nego inače ima i obzirom da se radi, kao što rekao, o implementaciji presuda suda iz Strasbura, između ostalog, tu će nam trebati dvotrećinske većine. I evo, mogu vam kazati da sam ja danas uvjeren da nije nemoguće to postići. Da možda već 14. kad pokrenemo one operativna tijela koje će na tom raditi, možda će se tad već prepoznati neka put koji je izlazak iz ovih problema, tog osjećaja, recimo, evo, kad govorimo mi o hrvatskom narodu, da nam drugi može birati predstavnike, ili da praktičan bude da se provedu odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o legitimnom zastupanju. Inače, naredni sastanak, kako je rečeno, bit će održan 14. novembra u Sarajevu i to na kolegiju stranaka. Paralelno sa tim bit će održan i sastanak eksperata dvije stranke koje bi trebale početi pregovore o izmjenama izbornog zakonodavstva. Iako je Dragan Čović, podsjetimo, ranije najavljivao da će ovom sastanku kolegija prisustvovati i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, prije svega Milorad Dodik, to danas nije potvrdio. Ja se nadam da ćemo mi kroz ove zajedničke kolegije koje organiziramo, a ta će biti kolegi doma naroda tog dana, da ćemo mi naći rješenje usmjeriti ovo u pravom smjeru i da se sve vrati u okvire i poslovničkih odluka, zakona, pa ako što je u konačnici Ustava. Da se izabere komisija? Sve. Apsolutno. Mislim, mi tražimo rješenja za sve, apsolutno za sve, da vlast profunkcionira. Po pitanju izmjena izbornog zakonodavstva i dalje su podijeljeni stavovi dvije stranke. Dakle, dok HDZ insistira na provedbi odluke Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubić, s druge strane u stranci Demokratske akcije smatraju kako moraju biti provedene i sve odluke suda u Strasburu. Također, podsjetimo da HDZ insistira da se u paketu provede i odluka o gradu Mostaru, no danas je i Bakir Izetbegović kazao kako će rješenje za Mostar biti jako teško donijeti, obzirom da se radi o izuzetno kompleksnom pitanju. No, nešto ranije na sastanku sa delegacijom kantonalnog odbora stranke Demokratske akcije najavio je mogućnost zakona o gradu Mostaru. Odluka da se ta stvar ima riješiti kroz zakon koji bi bio donesen na nivou federacije, koji će riješiti pitanje Mostara, izbora Mostara, statuta. U kome ni trenutno, ni dugoročno ne bi trebao niko dominirati
da neku ostvari neku vrstu dominacije. Pomaka ima, dobro je da se razgovori vode, poručili su oba lidera, no o konkretnim pomacima, dakle o konkretnim detaljima koji su eventualno danas dogovoreni, ni jedan ni drugi nisu željeli govoriti. Tina Jelin Dizdar, N1 Mostar. Krivicu za stanje u Bosni i Hercegovini i zastoj na gotovo svim poljima političari ove zemlje teško preuzimaju. Nakon izvještaja Valentina Incka pred Vijećem sigurnosti UN-a, visoki predstavnik označen je kao neinformisan i manipulator sa dvosmislenim formulacijama. Dodik je ponovo pozvao na zatvaranje OHR-a, iako je sam Incko pred Vijećem sigurnosti naznačio da uvjeti za odlazak visokog predstavnika nisu ispunjeni. Visoki predstavnik i dalje je u SAD-u. Njegovu reakciju, iako smo zatražili, nismo dobili. Na Incka se među prvima obrušio Milorad Dodik. Izveštaj koji je podnio u UN-u je obmana, tvrdi Incko, niti ima pravo bilo koga sankcionisati, niti ga se bilo ko plaši, poručuje Dodik. To sam ja njega plašio. Treba se on mene plašiti. Da će izgubiti platu 24.000 kad uspijem da ga isteram odavde. Ali moraju vam u tome pomoći Izetbegović i Čović? Potiće vrijeme, šta, on je tako i kabana koja ničem ne služi. On zadovoljava narod neki kojim odlukama. Pred UN-om je Incko spomenuo i SDA deklaraciju kojom se priželjkuje Republika. Ocijenio ju je kao još jednu u nizu političkih blokada. Iz SDA odgovor. Potpuno je nejasno kako Incko došao do formule koja sugeriše da su svi u zemlji odgovorni za zastoje. Dvosmislenom formulacijom Incko je otvorio prostor za stvaranje pogrešne percepcije. Pošteđen nije ni HDZ. Prijedlozi izbornog zakona koji udaljavaju Bosnu i Hercegovinu od implementacije sljedeći pinci presude, kazao je Incko o nastojanjima HDZ-a. Danas odgovara i Čović. A naravno, svako drugi ima pravo da komentira me, ne pa da napomne da se u to upušta. Moje s političke pozicije kroz ove razgovore slično da se izborim da hrvatski narod bude do kraja ustavno jednakopravan. Kritikovao je Incko i pojedine poteze vlade kantona Sarajeva, posebno zakone koji se tiču policijskih službenika. Ministar Admir Kadica mu poručio da nije dobro informisan i u SDP-u imaju poruku. Mislim da Incko odavno ne čita ni zakon, ni bilo što, on samo izražava. Dakle, nekoga je izmanipulirao njegovi savjetnici? Pa nisu ga izmanipulisali, on je svjestan o tome što on njemu govore i on je svjesno to iznio. U sporazumu o formiranju vlasti koji su 5. augusta potpisali Dodik, Čović i Izetbegović stoji u procesu napretka Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji stvoriti uvjete da se završi mandat OHR-a. Dodik je to bukvalno shvatio, no ne i Izetbegović. OHR se ne može zatvoriti bez ispunjavanja 5+2 uvjeta. Mi se odmičemo od implementacije 5+2 agende, a ne ka ispunjavanju. Naša misija još nije završena. Direktori Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira su u februaru 2008. u Briselu sačinili niz uslova koje Bosna i Hercegovina treba ispuniti do povlačenja OHR-a. 5 opštih raspodjela imovine između države i drugih nivoa vlade, rješenje za vojnu imovinu, provedba konačne odluke za Brčko, fiskalna održivost, zaživljavanje vladavine prava. 2 posebna uslova, potpisivanje SSP-a te pozitivan stav o stanju u Bosni i Hercegovini koje će dati ovo vijeće. Većina uslova nije ispunjena. Adisa Imamović, N1 Sarajevo. Učiniti sve da se ispune uvjeti za brži put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Oko toga nema spora među BH političarima bez obzira na entitetsku ili političku pripadnost. No u praksi taj put se prelazi puževim koracima. Nema nove vlasti, nema ni kandidatskog statusa. Ipak, oni koji rade na usaglašavanju evropskih dokumenata ostavili su prostor za malo optimizma. Možda šansu uhvatimo na proljeće. Možda je zgrada Vijeća ministara Bosne i Hercegovine viša od sjedišta Evropske komisije u Briselu, ali taj podatak ne odgovara visini zadatka na kojoj bi trebale biti BH vlasti u dosezanju evropskih standarda. Više od 100 mjera naša zemlja se obavezala ispuniti u idućih godinu dana. U državi bez formirane vlasti upitno je može li biti tolikog napretka. Prva sljedeća prilika kada bi Unija mogla razmatrati status Bosne i Hercegovine je proljeće. Pretpostavljamo da bi mogli i mi biti jedna od tema, jer eto, ako ništa, barem ćemo imati neke rezultate do proljeća sljedeće godine koji se mogu ogledati u ovom akcionom planu i onome što Bosna i Hercegovina treba da ispuni iz analitičkog izvještaja.
Sporo, sporije, najsporije. Tako teče put Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. Za 22 godine tog puta nismo daleko odmakli. U posljednje tri mnogo se toga dešavalo, ali bez epiloga. Početkom 2016. Bosna i Hercegovina podnijela je zahtjev za članstvo u uniji. Dvije godine kasnije predali smo odgovore na upitnik Evropske komisije. Početkom ove i odgovore na dodatna pitanja. A u maju ove iste godine, umjesto zelenog svjetla za kandidatski status, Bosna i Hercegovina dobila je nove uvjete. Uvjeti su sažeti u 14 ključnih prioriteta koje Sarajevo mora ispuniti za punopravno članstvo u europskoj porodici. Ali to nisu uvjeti i za stjecanje kandidatskog statusa. Formiranje državne vlasti bio bi dovoljan signal, rekli su europski dužnosnici. No i to je, čini se, prevelik zalogaj. Jasno je da zaostajemo, da već jesmo na začelju ovog procesa među državama koje su uključene u proces stabilizacije i pridruživanja i da ispunjavanje uslova nakon objave mišljenja Evropske komisije ne ide zadovoljavajućom dinamikom. Ako imamo deklarativno konsenzus, ja sam uvjeren i znamo to iz prakse onog trenutka kad dođe do konkretnih reformi da ćemo imati zapravo problem implementiranja. A kada ključne ljude u zemlji pitamo treba li sve učiniti da se krene prema Evropskoj uniji, jednoglasni su. Bosna i Hercegovina nema luksus da odustane od evropskog puta. Evropski put Bosne i Hercegovine nema nikakve alternative. Oko Evropske unije imamo konsenzus. Boris Brezo, N1 Sarajevo. Ako ste zabrinuti za region Zapadnog Balkana, prvo pitanje nije ni Sjeverna Makedonija ni Albanija, već Bosna i Hercegovina. Ona je tempirana bomba koja kuca tik uz Hrvatsku, rekao je u intervjuu za The Economist francuski predsjednik Macron. Ona se suočava s problemom povratnika sa sirijskog ratišta, upozorio je on. 2019. godina bit će rekorder po broju odlazaka ljudi iz Bosne i Hercegovine. U prvih pet mjeseci zemlju je napustilo više od 30.000 ljudi, podaci su istraživanja Unije za održivi povratak i integracije u Bosni i Hercegovini. Prema njihovim podacima, već 2013. godine Bosnu i Hercegovinu napustilo je više od 24.000 osoba. Ovaj trend odlazaka se povećavao iz godine u godinu. 2017. godine zemlju je napustilo skoro 36.000 ljudi. Taj broj se smanjio prošle godine, no ukoliko BiH stanovništvo nastavi napuštati BiH, do kraja ove godine ta brojka će biti premašena, poručuju iz Unije. Kako bi pokušali zaustaviti trend odlazaka, pokrenut je projekat BH Selo uz pomoć vlade Švicarske. Cilj je promocija ruralnog turizma kroz izgradnju kapaciteta i promociju seoskih domaćinstava u Bosni i Hercegovini. U projekat će biti uključeni Doboj, Ključ, Hadžići, Foča, Trebinje, Tešanj, Goražde i Modriča. I na kraju, što je jako važno, bit će prepoznati od strane korisnika, odnosno turista koji će dolaziti iz Europe i iz drugih svijeta. I on će imati, dakle, ne samo kategorizaciju objekta, nego i certifikate da budu oni baš ti naznačeni na bookingsima da je to u Bosni i Hercegovini. Jer za sad nijedno nije naša ministarstva rade kategorizaciju. To na zapadu ne prepoznaju. Stanje u javnim preduzećima u Bosni i Hercegovini je katastrofalno. Prvih 10 dužnika u Bosni i Hercegovini smješteni su na području Federacije, dok u Republici Srpskoj ne egzistira ni jedno financijski zdravo javno preduzeće. Analiza koju je MMF sačinio pokazuje da su najveći gubitaši značajna velika preduzeća poput željeznica i rudnika, dok su ona zdrava uglavnom male lokalne firme poput veterinarskih stanica. Oko 80.000 zaposlenih radi u većinski javnim preduzećima. Takvih je 548 u cijeloj Bosni i Hercegovini, a njihov ukupan dug prešao je 8 milijardi maraka. U strukturi dugoročnih obaveza svakako dominiraju dugoročni krediti, dok u strukturi kratkoročnih obaveza imamo značajno učešće, kao što sam rekla, poreskih obaveza i obaveza prema dobavljačima, što neminovno ima uticaj i na likvidnost realnog sektora. Samo dio tog duga odnosi se na onaj prema upravi za indirektno oporezivanje.
rešenje. Naš najveći dužnik već čitav duži vremenski period, odnosno nekoliko godina, jeste komunalno javno preduzeće Gras iz Sarajeva, čiji dug u ovom trenutku iznosi 21,7 miliona maraka. Primjerice, Sarajevska pivara je također jedan od velikih dužnika, međutim, to se preduzeće nalazi u reprogramu duga. Gras je na drugom mjestu po nivou ukupnog zaduženja. Iza njega se nalazi niz rudnika, a ispred jedino Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine. Trenutni dug ovog preduzeća prema podacima MMF-a prelazi 203 miliona maraka. Oko 500 miliona su krediti po osnovu obnove željezničke infrastrukture i nabavka talgo vozova i nabavka teretnih vagona iz portugalskog kredita. I dug prema poreskoj upravi, nemoguće očekivati da Željeznice Federacije pravi željeznički koridor 5C iz vlastitih sredstava, dok se isti takav koridor cestovni 5C pravi iz sredstava koje su odobrene putem akciza. Stanje u javnom sektoru je poražavajuće jer preduzećima upravlja partijski, a ne stručni kadar, saglasni su stručnjaci. Za mene ne bi bilo ništa neobično, da pače afirmativno da jedno veliko državno preduzeće vodi inostrani menadžer, što da ne. Ključno je pitanje da li država ima jednak odnos prema privatnom i javnom. Za državna preduzeća nema stečaja, tako za državna preduzeća imaju subvencije, tako državna preduzeća nemaju obaveze da transferiraju dividende, odnosno dobit. Državna preduzeća mogu računati i na fiskalne poticaje. Malo je privrednih subjekata u Bosni i Hercegovini koje Međunarodni monetarni fond ocjenjuje kao finansijski zdrava. Među prvih 10 nalaze se 5 komunalnih preduzeća i 2 veterinarske stanice. Najveće zdravo javno preduzeće je Igman Konjic. Aleksandra Tolj Ružić, N1, Sarajevo. Usvojena ponuda o memorandumu MTA kineske grupacije za kupovinu mostarskog aluminija u vladi federacije tvrde da je dug put do konačnog dogovora. Na redu je Fadil Novolić koji treba nastaviti pregovore o 10 spornih tačaka. Jedan od uslova je stanje mirovanja ukupnog duga aluminija na neko vrijeme kako bi investitor mogao poduzeti naredne korake. U vladi federacije ističu da su investitori tražili brojne odgovore na pitanja koja nisu u njihovoj nadležnosti, poput kreditnih aranžmana ili fiksne cijene električne energije. Da će termoelektrana ta predviđena biti dakle, na pogonsko gorivo, na ugalj, dakle, do trenutka dok se obezbijedi dovoljna količina gasa i to se prebaci u neku gasnu elektranu i time bi vlada napravila neki oblik garancije. Međutim, mi to ne možemo, mi smo to objasnili također opet taksativno šta možemo, a šta ne. A nakon isteka 20-godišnjeg ugovora između kompanija BH Gas i ArcelorMittal i godine pregovora, potpisan je novi 5-godišnji ugovor o snabdjevanju prirodnim gasom. Novost je da će se proširiti usluge BH Gasa i na druga područja u Bosni i Hercegovini. Jeste trajao gotovo godinu dana. Pregovor s obzirom da se trebalo razgovarati o nekim detaljima ili isticalo nešto 20 godina. Specifičnost dešavanja tome da u mom mandatu gotovo svi ugovor su istekli, jel, već znamo i za Srbiju gas, ovu staru priču, s tim tako da evo Smitalno smo znašli jednu super priču, jedan dogovor i evo što je najavljeno još jedan ugovor, time se razvija novi kupac, Toplane Zenica. Nerasvjetljavanje slučaja Dragičević, propust je tužilaštva, saglasni su i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i članovi Pravde za Davida. Da se organizuju zajednički protesti ispred ove zgrade i da se izvrši pritisak na ovu instituciju, Dodikov je prijedlog. Iz Pravde odgovaraju, okupljanje pred okružnim tužilaštvom Banja Luka zakazuju za 15. novembar. Dodika pozivaju da im se pridruži. Ukoliko ne bude tužilačke odluke u predmetu Dragičeviću narednih mjesec do dva, lično ću pozvati građane da zajedno izbacimo tužioce iz njihovih kancelarija, rekao je Milorad Dodik u decembru prošle godine. Vi ste obećali da ćete ih izbaciti iz kancelarija. Ja to veoma rado i radio i sada. Evo, ja mislim da je to dobra ideja. Evo, ako vi hoće ispraviti da Davida, je spreman sam da to radim. Ubrzo. A kad god hoće. Da. To je stvarno neprihvatljivo. Ja mislim da je trebalo da se konačno odluči o tom. A to govori o pravosudnom sistemu na koji ja nemam nikakvu ingerenciju. 15. novembra bit će tačno 600 dana otkako porodice i građani traže istinu i rasvjetljenje slučaja. Za taj dan članovi Pravde za Davida zakazuju okupljanje pred tužilaštvom, poziv da im se pridruži, kažu, i zvanično će uputiti Miloradu Dodiku.
i koristimo priliku evo da pozovemo gospodina Dodika da dođe tada i da on prvi uđe u tužilaštvo, mi ćemo za njim ući i da zajedno tužioce izbacimo iz njihovih kancelarija, pošto mi smatramo da je ovo također, što smatra gospodin Dodik, potpuno nedopustivo stanje, da se nakon 600 dana istraga ne pomjera sa mrtve tačke, ništa se ne zna. Broj pripadnika grupe koja je ostala istrajna u svakodnevnoj borbi za istinu u Banja Luci sveo se na nekoliko desetina. Otac mladića koji je stradao pod nerasvjetljenim okolnostima, Davor Dragičević, kaže u Banja Luku se neće vraćati dok se zato ne steknu bezbjednosni uslovi. Budem imao garancije kako od međunarodnih činovnika, tako i pošto sam nastop u kontaktu sa mojim advokatom, kad budem imao garancije isto i kad mi on potvrdi da je to prestala biti policijska država, da je to pravna država, naravno da će se vratiti. Dodik tvrdi da je slučaj Dragičević zloupotrijebljen i iskorišten u političke svrhe, te da je to slučaj koji treba riješiti pravosuđe, a ne politika. Oni su izdigli veliku političku izbornu priču i mora da znate da je na skupu tog Pravde za Davida održan posljednji izborni skup opozicije. Davor Dragičević poručuje da će Pravda za Davida djelovati politički i da nije tajna da se osniva stranka. Stranka je već pri kraju, kao što smo i rekli, i bit će prezentacija i sve, tako da moramo na taj način nastaviti našu borbu. Dragičević kaže da na predstojećim lokalnim izborima neće biti kandidat, ali da se sprema za opšte izbore 2022. godine. Anđelka Marković, N1, Banja Luka. U obračunu dvije grupe Pakistanaca i Afganistanaca na lokalitetu Vučijaka povrijeđene su 4 osobe, isto toliko ih je privedeno. MUP Unsko-sanskog kantona je potvrdio za N1 da je u obračunu učestvovalo više od 10 osoba te da je korišteno hladno oružje. Ističu kako je situacija na lokalitetu Vučijaka izuzetno složena, slično je i sa sigurnosnom situacijom u Bihaću i čitavom Unsko-sanskom kantonu. Dnevni priliv migranata je od 100 do 150, a tenzije među njima izraženije su kako se približava zima. 4 lica su zadobila lake tjelesne povrede, 3 od njih nanešene hladnim oružjem, odnosno nožem. U toku istrage, odnosno intervencije, 4 lica državljana Pakistana su lišena slobode i na njima se provodi obrada u policijskoj stanici u Bihaću. 30.000 migranata legitimisao je MUP Unsko-sanskog kantona od početka godine. Samo Talgo vozom u Bihać je stiglo 22.000 migranata. Među njima je mnogo porodica, ali i djece bez pratnje. N1 je u okviru Balkan Media Karavana posjetio centar Sedra u opštini Cazin. Kotrlja se, često se strmoglavi, ali ustane i nastavi. Ovaj dječak, kao i njegov život, djetinjstvo. Bezbrižno, šareno, razdragano sa jedne, te uplašeno, uplakano, sivo sa druge strane. Desetine djece, migranata i izbjeglica boravi sa roditeljima ili bez njih u centru Sedra, 10 kilometara od Bihaća. 30 ih je ovdje uključeno u školski sistem, 187 ukupno u USK. Ovi ranci označavaju da za neke mališane prestaje igra, a počinje game. Good. Good. Da, good Bosna. Hrvatska no good. Bosna je dobra, Hrvatska nije. Iako stari hotel za nadležne ima sve uslove za boravak migranata, primjedbe ne izostaju. Family PP floor 3. Porodica je bebe na 3. spratu, 16 je kreveta tamo. Bez porodica su na 1. spratu, problem je. 16 kreveta, jedna soba. Pakistan, Sirija, Turska. Uglavnom su popunjeni kapaciteti, no danas ima mjesta. Od 420 kreveta ukupno zauzeto ih je 335. Game prolazi. Sad u trenutku prosjek je 68-69 dana u prosjeku zadržavanja, za razliku od prošle godine kada je bilo i 147-8 dana prosječno zadržavanje u kampu. Kažem, dosta ljudi idu na taj prelaz preko granice i uspijevaju. Adrian je posljednja beba rođena u Sedri. Ima ovdje i trudnica samohranih majki. Provodimo i specijalističke programe oporavka od traume za žene, jer definitivno iskustva dugogodišnjih, u nekim slučajima dugogodišnjih putovanja i neizvjesnosti ostavljaju duboke i trajne posljedice. Centar ima i prostor za sport, ali i frizerski salon.
Frizuru mi je napravila Lejla iz Teherana, koja je sa porodicom već 6 mjeseci u Sedri. Evo za par minuta Lejla iz Teherana ovdje u prihvatnom migrantsko-izbjegličkom centru Sedra napravila mi je vrlo modernu i mladalačku frizuru, i to besplatno. Ne može nam naplatiti usluge, ističe, jer nema novca kojim bi ona platila gostoprimstvo koje je dobila od građana Bosne i Hercegovine. Snežana Mitrović, N1, Bihać. Ostanite s nama i u nastavku. Slijede vijesti iz regije. Hoće li na izborni kongres Evropske pučke stranke u Zagrebu doći i Aleksandar Vučić? Na stranicama kongresa naveden je kao govornik u Zagrebačkoj areni, ali iz njegovog ureda za sada odgovora nema. Zbog vijesti kako su migranti pored Vrgorca ukrali automobil i uništili ga u javnosti, pojavila se teza kako je otvorena nova migracijska ruta na jugu Hrvatske. Stanovnici Vrgorca i okoline počeli su zaključavati kuće, predsjednički kandidati izazivati vojsku na granici, a ministar unutrašnjih poslova Hrvatske smirivati situaciju. Naša ekipa posjetila je Vrgorac i okolna sela kako bi provjerila jesu li građani zaista ugroženi. Antin je sin krajem prošlog mjeseca ostavio automobil pred kućom s ključem u bravi, a rezultat je totalna šteta. Ukrala su mu ga trojica migranata dok je spavao. U 2:30 po ponoći zvala policija, njegova po tablica vjerojatno je našla čiji auto. Auto ti ode na krovu i znaš kako se osjećaš kad te policija zove u 2:30 za ponoć. Nikako, jadno. Jadno se osjećamo svi. Migranti su uhićeni i trenutno u pritvoru, ali Anti osiguranje ne pokriva krađu od strane ilegalnih stranih državljana, pa mu je, kaže, ostalo malo izbora. Sad ćemo tužiti državu za koju se ja borim, a to mi je najteže u životu. I šta će sad? Kraj 91. je sošao u rat i vidi šta se događa. Sigurniji sam onda bio nego sad. Ovo je granični prijelaz, mali prolog i on razdvaja Hrvatsku i BiH. Sve što se sada nalazi s moje desne strane je Bosna i Hercegovina, a odmah s druge strane ovog brda na kojem sam ja sada je Hrvatska. Migranti pokušavaju preći iz BiH preko ovih brda dolje do autoceste gdje ih najčešće netko pričeka kako bi ih vozio sjevernije. To su praški obitelji sa malom djecom i muževi, žene, djevojke, muškarci slobodni. Ove godine ih je pokušalo preći oko 400, dvostruko više nego prošle, ali ih je policija spriječila u tome. Počinili su uz krađu automobila još jedno kazneno djelo, kreću se po mraku, pa ih većina građana ipak nije ni primijetila. Mi nemamo nekih problema s migrantima, neko kaže da je vidio nekad nekoga, ali što se tiče nas, osjećamo se sigurni. Ja osobno nisam vidio ni jednog migranta, znači ne da ih nema, oni su tu, ali ih nismo vidjeli. Kada oni prelaze, šta rade, kako je to organizirano, to je nešto drugo. Ali sad vi da hodate gradom Vrgorcom, vi sigurno nećete nikoga sresti. Ministar poručuje kako zbog dva kaznena djela ne treba raditi paniku oko migranata, jer ih domaći počine daleko više. Pojedinačni slučajevi se ne bi trebali koristiti za uzbunjivanje stanovništva zbog toga što zatim nema potrebe. Međutim, stanovništvo ipak jest uzbunjeno i mijenja navike, pa ključ u automobilu u okolici Vrgorca vjerojatno neće tako skoro ostaviti nitko. Hari Kočić, N1, Vrgorac. Iako još nema zvanične potvrde o tome da će predsjednik Srbije i Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić putovati u Zagreb na kongres Evropske narodne stranke od 19. do 21. novembra, u hrvatskim medijima to je jedna od važnijih tema. Jutro se o tome povela i polemika u Saboru, a na kongres EPP-a stižu šefovi evropskih država i vlada, kao i najviši zvaničnici Evropske unije, među kojima su i njemačka kancelarka Angela Merkel i izabrana predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Aleksandar Vučić za 2 tjedna ponovno bi mogao u Zagreb na kongres Evropske pučke stranke. Gledajte, on je i sa svojom strankom pridruženi član Evropske pučke stranke. Pozvan je, pozvao ga je predsjednik Dol. Ako želi doći, doći će. Njegovo ime na popisu je govornika, no Vučić neće govoriti na skupštini EPP-a u Saboru, objašnjava Plenković, već u Zagrebačkoj areni gdje će se okupiti 2000 delegata. Plenković, to je negdje
u obilježavanje pada Vukovara. Kakva je to poruka onda u Hrvatskoj? Mislite li da bi moglo biti... Zašto to vežete? Ne razumijem. Da li bi uopće bila drama da on dođe u Zagreb? On je predsjednik Srbije. Ja vas pitam. Zašto? Pa je li bio? Pa meni ne. Vučić je u Zagrebu bio u veljači 2018. Braniteljske udruge tada su prosvjedovale, među njima i HDZ-ovac predsjednik Vidre. Kakve akcije? O tome ćemo na našim tijelima donesti odluku. Očekujete li ponovno prosvjede? Pa dobro, ukoliko budu prosvjede, oni su legitimni. Pa bit će nezadovoljstva, sigurno da će biti. Sigurno da će biti. Pa i unutar HDZ-a sigurno. Pa bit će nezadovoljni vjerojatno mnogi ljudi s time. Nezadovoljstvo jutros bilo očito u Saboru u oporbenim redovima. Iznajmljujemo ovu sabornicu dva dana poslije Vukovara u stranci u kojoj su, u europskoj stranci u kojoj su četnik Vučić i fašist Tajani. Ja ne znam po vašoj logici koju koristite. Bismo li mi kao Hrvatska trebali istupiti iz Ujedinjenih naroda zato što je Srbija tamo? Nemojte provincijalizirati Hrvatsku, jer ovdje dolazi 40 zemalja, 10 premijera evropskih, a Vučićeva stranka je samo pridruženi član. Negodovao je zastupnik koji strahuje da će Vučić sjesti u njegovu fotelju. Andrej Plenković je dao ruke briselskoj politici i zapravo radi sve to ono sve što oni hoće. SDP pak poručuje HDZ-u da se zapita u kakvom su društvu. Gospodin Vučić ima određene terete iz prošlosti. To je doista zanimljivo pitanje za HDZ kako će tu stvar ovoga prezentirati svojim glasačima. Predsjednik Srbije još nije potvrdio dolazak na kongres EPP-a. U njegovom uredu kažu da pokušavaju riješiti druge obveze koje ima u isto vrijeme. Katarina Brečić, N1 Zagreb. U Novosadskom kompleksu Vojske Srbije sutra će biti otkrivena spomen ploča zapovjedniku JNA general majoru Mladenu Bratiću, što koalicija nevladinih organizacija Građanska Vojvodina opisuje kao ruganje žrtvama ratnih zločina, etničkog čišćenja i genocida iz 90. godina. Bratić je zapovjedao napadom na Vukovar i razaranjem toga grada, što je bila jedna od najsramnijih vojnih operacija u modernoj historiji ratovanja, koja je ostavila neizbrisivu ljagu na obrazu glavnog grada Vojvodine, prenio je Novosadski portal. Inače, Bratić je poginuo 2. novembra 1991. godine kod Borova naselja. Tri sedmice nakon poruke doviđenja N1 u dvorište televizije u Beogradu ponovo su ubačeni leci, ovog puta prijeteći, ali drugog sadržaja. Novinarska udruženja poručuju vrši se zastrašivanje i ugrožavanje sigurnosti novinara, a u Ministarstvu informisanja vjeruju da će se povodom ovog slučaja policija uskoro oglasiti. Pređena je i druga granica. Kad je već prelazak preko prve glatko prošao. Poruka doviđenja Srbija, dobrodošli Luksemburg, zamijenjena je nekom tajnom vezom. Na snimcima sa sigurnosnih kamera vidi se da su tokom emisije Pressing, u kojoj je emitovan intervju sa predsjednikom samoopredeljenja i budućim premijerom Kosova Albinom Kurtijem, u dvorište N1 ponovo ubačeni leci. Ovoga puta sa slikama albanskog premijera Edija Rame i programskog direktora N1 Jugoslava Ćosića. Leci su bačeni preko dela ograde ispred kojeg već više od mjesec dana ne radi ulična rasveta. Gošća Novog dana postavila pitanje kako to da smeta kad N1 razgovara sa Kurtijem, kad će to morati i predsjednik Vučić. To nije afektivni čin, neko se iznervirao, to je neko smislio. Smislila je pamet koja sve ovo radi, sve ove, moram reći, podlosti, smicalice i sve čemu mi prisustvujemo, spuštanje celog javnog života na najnižu moguću granicu. Kada su leci prethodni put ubačeni u dvorište N1, tražili smo reakciju vladajuće stranke, ali osude nije bilo. Da ste vi neko ko sebi tu u Luksemburgu. Pretpostavljam da su ljudi na to reagovali. Lecima ili kako beš, plakatima, je li to bilo? To je odgovor. Da, to je odgovor. Jel niko nije bio napadnut, nije? Ne radi se o to, pa ovo ne spadate neko vrstom napada i pritiska. Ovo vama ne deluje kao napad i pritisak. Pa ne znam i sve te rampe i sve te poruke koje se lepe svuda, to je vama... Pa ne znam, ako vi stvarno emitujete program iz Luksemburga, to je onda šta? Potvrda onoga što vi sami tvrdite. A na šta su, kako je to Orlić tada rekao, ljudi mislili prethodne noći, kada su ubacili letke drugačije sadržine? Pitali smo danas potpredsjednika SNS-a Marka Đurića. A što se tiče toga da je, koliko sam vas razumeo, da je neko upućivao uvrede kolegama sa N1 ili sa bilo čega, ja moram da vam kažem, nisam upoznat sa detaljima toga, ali
isto bez ustezanja hoću da vam kažem, bilo kakve uvrede, pretnje, bilo kome u Srbiji, na bilo koji način, bez obzira da li dolaze iz Đilasovog ili bilo kog drugog medija, nisu prihvatljive. Na pokušaj zastrašivanja redakcije N1 reagovala su i novinarska udruženja. Neshvatljivo je to da policija ne može da identifikuje lica koje jednomesečno rasturaju letke sa pretećim porukama protiv N1. Ukoliko bi se ta kampanja mržnje neometano nastavila, to će samo pojačati sumnje da aktualnoj vlasti odgovara za strašivanje i diskreditacija medija koji objektivno informiše javnost o svim temama važnim za sve građane Srbije. Uz podsjećanje da zakon za pretnje novinarima predviđa kaznu od 6 meseci do 5 godina zatvora, i UNS traže da policija i tužilaštvo hitno utvrde ko stoji iza ovih letaka. Iz nadležnog ministarstva kulture i informisanja poručuju N1 treba da radi slobodno. Mislim da je to jedan klasičan pritisak i da apsolutno je nedozvoljivo, pogotovo ne u današnje vreme, kada se borimo pre svega za vrednosti u novinarstvu, i u tom nekom smislu ja verujem da će nadležni organi, konkretno znači policija, da će pronaći ne samo oni koji su to uradili, već i nalogodavce. Posebno je zanimljivo da su se na Twitter nalogu narodnog poslanika Marijana Rističevića slike bačenih letaka slikane s druge strane ograde pojavile i pre nego što ih je kamera N1 snimila, a redakcija objavila. Inače, tabloidi su tokom dana s gotovo identičnim naslovima dezinformisali javnost tvrdeći da Kurti dolazi u Beograd, iako je emisija snimljena u Prištini. Takvih naslova nije bilo aprila 2018. kada je urednik Happy televizije Milomir Marić u svojoj emisiji razgovarao sa tadašnjim kosovskim premijerom Ramušom Haradinajem. Inače, policija je i ovoga puta obavila uviđaj. Nenad Nešić, N1, Beograd. Do kraja dnevnika ne propustite. Ispunjena životna želja prvakinje Evrope u judovu. Azra Dedić upoznala Mariju Šerifović, koja je samo zbog ovog susreta doputovala u Sarajevo. Kako je izgledao njihov susret, pogledajte u nastavku. Švedska delegacija, koju su predvodili princeza Viktorija i princ Daniel, zajedno s gradonačelnicima Sarajeva i istočnog Sarajeva, Abdulahom Skakom i Nenadom Vukovićem, posjetila je Trebević. Obišli su bob stazu napravljenu za potrebe olimpijskih igara u Sarajevu 84. koja već dugo nije u funkciji. Rečeno je da se razmišlja o njenoj obnovi. Otvaranjem žičare približili smo Sarajevo Trebeviću, koje je iz godinu u godinu sve interesantniji i domaćim i stranim turistima, rekao je Skaka. Švedska princeza Viktorija jučer je obišla Sarajevo i sve važne objekte, bila je oduševljena izgledom vijećnice. Bosna i Hercegovina krije mnoštvo zanimljivih i historijskih priča koje svjedoče o važnosti dobrih komšijskih odnosa i međusobnog uvažavanja. Upravo jedna takva dogodila se prije 200 godina u Sarajevu između Jevreja i Muslimana. Dva stoljeća sarajevskog Purima zajedno su obilježile islamska i jevrejska zajednica Bosne i Hercegovine. 2. novembra 1819. godine sarajevski muslimani spasili su Jevreje, svoje komšije, od sigurne smrti. Naime, sultanov namjesnik Ruđi Paša osudio je na smrt 10 Jevreja, tražeći za njih otkup koji oni nisu mogli sakupiti. 3000 sarajevskih muslimana pobunilo se protiv ove odluke i tražilo njihovo oslobođenje, što se uskoro i dogodilo. Jevreji to 200 godina nisu zaboravili, te od tada slave sarajevski Purim. Jednostavno to samo pokazuje i dokazuje da se u ovim krajevima nije uvijek mrzilo i nismo samo čekali 5 minuta za neku osvetu, nego se i lijepo živjelo pomažući jedni druge, živeći jedni sa drugima, i jednostavno dokazali i pokazali da se tako može. Bosna i Hercegovina je oduvijek bila zemlja u kojoj su živjeli pripadnici različitih religija. Dobrosusjedski odnosi, dodaje on, uvijek su postojali i bili karakteristični za ovu zemlju. Naime, važno je kad nas susjedi naši, koji su drugačiji svjetonazora, što je normalno, koji su drugačiji religija, što je normalno, važno je kad nas spase. I to je poruka ovoga sarajevskog Purima. Ne znam koliko bi mi danas u nekim situacijama uspjeli naći u kafanama ljude da se založe za neko dobro djelo.
Cilj današnje konferencije je pokazati na primjerima kroz istoriju dobre odnose između muslimana i jevreja s namjerom promocije njihovog suživota kao važnog dijela bosansko-hercegovačke kulturne baštine. Kada već naučno dokažemo da je ovaj događaj stvarno postojao, da to nije dio neke legende, da je u stvari važno da za budućnost kažemo neka svoja stanovišta kako mi vidimo odnose dvije zajednice i u budućnosti. Događaji kao što je Sarajevski Purim govore o građanskoj odgovornosti, hrabrosti, komšinskoj solidarnosti. To su vrijednosti na kojima je Bosna i Hercegovina nastala i koje treba ostaviti budućim generacijama, poručeno je danas iz Sarajeva. Žana Kezunović, N1, Sarajevo. Bišćanka Azra Dedić, prvakinja Evrope u ID judovu i članica judo kluba UNA, danas je ispunila svoju životnu želju. Upoznala je Mariju Šerifović. Nakon što je čula za Azrinu želju, Marija je odgodila svoje obaveze, doputovala u Sarajevo. Prvakinja Evrope u ID judovu Azra Dedić došla je u Sarajevo kako bi održala preskonferenciju. Bar joj je tako rečeno. Ni slutila nije kako će joj biti ispunjena životna želja. Recite, ministre. Lijepo smo se družili. Jesmo. Razgovarali smo o svemu. Možeš se ti sjeti šta ste meni onda? Ja sam se jedino pitala da upoznam Mariju Šerifović, ili to bilo mi? Mariju Šerifović? Da. Dobro. Marija! Ajde, ajde. Tezica! Ljudi moji, stvarno sam presrećna, presrećna sam što mi je ovaj peci koja se priredio ovoliko iznenađenje. Nisam očekivala, ali kad sam vidjela Mariju, sad mi je srce na mjestu. Boga mi. Stvarno mi je, eto, upoznala sam Mariju i sad ću još više da slušam njene pjesme. Tako je. Još više. Bez imalo oklijevanja, Marija je pomjerila svoje obaveze, došla u Sarajevo i opradovala Azru. Azra je duplo hrabrije od svih nas, Azra je duplo bolje od svih nas, Azra je duplo lepše od svih nas, Azra je duplo uspešnije od svih nas i ne samo Bosna i Hercegovina, već čitav naš region posjeduje strašno super heroje, jer zahvaljujući njima se i ovaj intonira himna vaše države nekada negde, tako da nemojte da zaboravljate na svoje super heroje kada za to dođe vreme i kada se bude naprosto desila prilika da im trebate. Azra od danas u meni ima jednog svega mega ozbiljnog prijatelja koji će, kada god je to zatreba, biti tu za nju, daću ti posle moj broj telefona. Može, Marija. Ako obećaš da nikad neće dobiti batine od tebe. Naravno, da neće. Tako da, ovo je najmanje što sam ja mogla da uradim u svom životu, da dođem i da posvetim jedan dan Azri. Susret, naravno, nije mogao proći bez pjesme. Ko ti je omiljena moja pjesma? Pametna i luda. Baš ta! Ima ona deo... Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najgoru, svakom života koliko može podneti. Nekome sam bila zlo, svakom što je budio, biško je lako, a ti školjku pokušaj zavoleti. Bravo, cara! Nerka Turić, N1, Sarajevo. Dvostrukim koncertom sjajnih umjetnika mlađe generacije u Narodnom pozorištu večeras počinje 23. Jazz Fest Sarajevo. Nakon toga u 22:15 i u Sarajevskom ratnom teatru publika će imati priliku uživati u dvostrukom koncertu. Na sceni Sarajevskog ratnog teatra prvo će nastupiti finski trio Mopo sa saksofonistom Jimmyem Tenorom, a nakon njih po prvi put u Sarajevu svoj koncert održat će i holandski bend The X. Jazz Fest Sarajevo traje do 10. novembra, a u glavnom programu biće 16 koncerata na nekoliko lokacija u Sarajevu, u Narodnom pozorištu, Sarajevskom ratnom teatru, Domu policije i Klubu 1. Radi se o dva mlada umjetnika koji izvode solo koncerte. Prvi je Dramin Čeliste koji nam dolazi iz Slovenije, radi se o Kristijanu Krančanu, a drugi je Adam Benezra, dakle radi se o dva solo koncerta, u dva seta po 45 minuta i
radi se zapravo o dva solo koncerta koja zvuče potpuno različito, a radi se o nekim sličnim eksperimentima. To je zanimljivo iz razloga što radimo prvi put ove godine u Narodnom pozorištu i htjeli smo da napravimo jedan veoma poseban koncert za otvaranje. Evo još i prognoze vremena. Milica Tadić. Nakon nestabilnog i kišovitog prije podneva, poslije podnevni sati donijeli su stabilizaciju vremena. Kiša je u većini predjela prestala, djelimično se razvedrilo, pa je u drugom dijelu dana bilo i sunčanih intervala. Djelimičnu stabilizaciju možemo zahvaliti polju vedrine koje je samo na kratko ojačalo nad našim predjelima. Već sutra će naše krajeve zahvatiti novi oblaci sa zapada. Ali prije toga, u narednim satima ostaće suvo i vedro. Pred zoru će zatim vedrinu narušiti magla koja će u istočnim predjelima kao i na širem području oko Sarajeva biti prilično gusta. Tokom jutarnjih sati magla će početi postepeno da se podiže. Nakon toga veći dio dana bit će pretežno sunčan. Oblaci će početi da pristižu tek u kasnim poslijepodnevnim satima. Oblaki će najaviti južni vjetar koji će od sredine dana početi da duva pojačanim intenzitetom. Prije toga u prvom dijelu dana bit će mirno. Najhladnije će noćas biti u mjestima prekrivenim maglom gdje će se temperatura kretati oko 4-5 stepeni. U ostalim predjelima minimalna će ostati iznad 6. Tokom dana bit će prijatno toplo. Najviša dnevna temperatura imat će vrijednosti između 12 stepeni u centralnoj Bosni i 19 koliko će biti na jugu, ali i na sjeveroistoku zemlje. Slične vrijednosti temperatura će imati i za vikend. Uz jačanje južnog vjetra i dalje će biti nadprosječno toplo, ali ne i sunčano. Oblaci sa zapada zahvatit će veći dio zemlje i donijeti kišu, Hercegovini ponovo i obilnu. Prestanak padavina i razvedravanje očekuje se u ponedjeljak. To bi bilo sve u prognozi vremena. Hvala na pažnji, želim vam prijatno večer. Toliko u Dnevniku. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na web stranici n1info.com. Hvala na pažnji, doviđenja. Doviđenja.